Prakse su dostupne tokom cele godine i traju od 3 do 18 mjeseci. Prakse su plaćene i plata pokriva troškove života i stanovanja u drugoj državi. Prosjek na fakultetu nije bitan. U okviru organizacije ISIC, svjetske organizacije, u toku je prijava za volontiranje. Na volontiranje širom Evrope se mogu prijaviti svi studenti koji su završna godina studija ili su završili studije, bez obzira koji je prosjek ocjene. Na volontiranju širom Evrope mogu ići od 3 do 18 mjeseci. Ono što je bitno da je tokom cijelog boravka u nekoj od zemalja plaćen i smeštaj i hrana i ima neki džeparac koji je dovoljan da živi u toj zemlji. Preko 5000 studenata godišnje iskoristi ISEC internacionalne prakse da potpočnu svoju profesionalnu karijeru, razviju se na ličnom nivou, upoznaju druge kulture i usavrše strane jezike.